činjenica da je samo 25% Hrvata u Hrvatskoj u 2014. izašlo na izbore je činjenica zbog koje se ne bi trebali čuditi kada dođe do ovakvih problema. People must trust us. Više od polovice europskog stanovništva su žene, ali one čine samo 35% europskog parlamenta. Su zastupnika samo njih 100 mlađe od 40 godina. Ima 15 pojedinaca, od 15 su nekakvih manjina. I ja ovdje vidim problem. U parlamentu nam treba više žena, više manjina, mladih ljudi, jer ukoliko mi želimo da dođe do promjena koje su u našem interesu, trebaju nam ljudi koji su nam slični. Iskoristimo svoje političko pravo u idućoj godini na idućim europarlamentarnim izborima.